U okviru predizborne kampanje u Šidu je održana tribina Partije Ujedinjenih penzionera, koji su koalicioni partneri Srpske napredne stranke. Uvodno obraćanje o učešću partije u lokalnoj vlasti opštine Šid imao je član glavnog odbora i potpredsjednik opštinskog odbora Cvjetko Rakić. Danas smo organizovali ovu tribinu Partije Ujedinjenih penzionera Srbije opštinskog odbora Šid, da bismo našim članovima položili račune šta smo to radili u protekle 4 godine i šta nameravamo da radimo u budućem periodu. Obzirom na funkciju koju sam obavljao u prethodnom periodu pomoćnika predsjednika opštine za socijalnu politiku, istakao bi da smo u tom domenu veoma mnogo uradili, mada to obzirom na stanje u kojima, stanje socijalnih potreba koje su daleko veće kod naših građana, ono što smo bili u mogućnosti, to smo sve izvršili. Nadam se da ćemo u tom periodu i nastaviti sa nešto uvećanim sredstvima. Moram da kažem samo kod ovoga ostvarivanja određenih prava iz domena socijalne politike, da nas i određeni zakoni dosta sprečavaju jer su restriktivni da bi mogli ljudima pomagati više nego što smo to do sada radili. Primjera radi, da bi neko ostvario pravo na socijalnu pomoć, on ne može da ima više od 50 ari zemljišta na svom imenu, a vi sami znate šta je to 50 ari, kolika je to površina i da li se od toga može živjeti. Tako da očekujem da će se u narednom periodu menjati određeni uslovi, a mi ćemo se maksimalno potruditi da našim građanima kroz sve oblike socijalne zaštite da im pomognemo i omogućimo što bolje uslove za život i rad. Na tribini su izneti razlozi sadašnje koalicije sa Srpskom naprednom strankom Aleksandar Vučić i izbornom listom broj 1 Srbija pobeđuje. A obrazložio ih je predsjednik pokrajinskog odbora i potpredsjednik partije i aktuelni poslanik u Skupštini Vojvodine Miroslav Španović. Često se spominje sad u ovoj kampanji koja je nažalost ispala jako prljava i ove ostale stvari, a težišno je pitanje u tome što govore kako smo mi iz PUPS-a podržali mere vlade da se penzije smanje za one koji imaju penziju preko 25.000. Mi iz PUPS-a smo znali kad smo bili na pregovorima, nije se diskutovali kolika će biti penzija, nego da li će uopšte biti ili neće biti. I onda je premijer Vučić prihvatio naš predlog da 1.308.000 penzionera bude zaštićeno do 25.000 dinara se ne dira, a da se ovima sukcesivno smanjuje u odnosu na veličinu penzije. I mislimo da je to bilo jedino rješenje, jer inače država je bila pred bankrotom i džabe bismo mi, možemo pričati o bilo čemu drugom, ali je istina ovo što sam vam ja sad rekao. Na političkoj sceni Srbije ova koalicija Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje je ono što je Novak Đoković u tenisu, prema tome očekujemo apsolutnu i ubedljivu pobedu. Prisutne u prepunoj sali kulturno-obrazovnog centra u Šidu pozdravili su i poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Šid Predrag Vuković i predsjednik opštinskog odbora Socijaldemokratske partije Šid Nebojša Ilić.